Do ponovnog ubrzanog naoružavanja Evrope dolazi u trenutku kada je veći deo kontinenta postao sve zavisniji od isporuka oružja iz Amerike prema podacima koje je objavio Stokholmski međunarodni institut za istraživanje mira. NATO zemlje u Evropi su više nego udvostručile svoje uvoze oružja između 2020. i 2024. godine. Mnoge zemlje su napravile korake da kupe američko oružje uprkos rastućoj zabrinutosti da decenijske bezbednosne garancije Amerike Evropi više nisu pouzdane. Evropa se trudi da smanji svoju vojnu zavisnost od Vašingtona i preuzme odgovornost za sopstvenu bezbednost. To je gotovo kao spektar zavisnosti. Na jednom kraju imate francusku odbrambenu industriju koja ima impresivan nivo suverenosti, na drugom imate Dansku, što je nezgodno zbog njenih diplomatskih tenzija sa Sjedinjenim državama u vezi budućnosti Grenlanda. Velika Britanija bliže je Danskoj na spektru zavisnosti od Amerike jer je značajno pod kontrolom američkih sistema i kapaciteta nakon Brexita, rekao je za France 24 stručnjak za odbranu Richard Abulafija, generalni direktor konsultantske kuće Aerodynamic. Evropska unija napravila je planove za povećanje odbrambene potrošnje za 800 milijardi evra, a dok Evropa planira da razvije svoju vojsku i priprema za potencijalni svet bez američke pomoći, neki najveći evropski odbrambeni akteri mogli bi da preuzmu veću ulogu u ponovnom naoružavanju kontinenta.